Dobroveče, ja sam Zana Đubur, u Dnevniku 2 objavljujemo. Odgođena sjednica zastupničkog doma državnog parlamenta nisu se pojavili zastupnici iz Republike Srpske te HDZ-a. Dom naroda federalnog parlamenta raspravlja o budžetu za ovu godinu. Nakon više od 140 godina fabrika duhana Sarajevo prestala s radom. Vladimir Putin poručio, Evropa će od sutra plin plaćati u rubljama. Hitna sjednica zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine odgođena je jer nije bilo kvoruma. Na sjednicu nisu došli zastupnici iz Republike Srpske i HDZ-a. Zastupnici iz Republike Srpske svoj nedolazak na konferenciju za štampu pravdali su kršenjem poslovnika, što je predsjedavajući zastupničkog doma Parlamentarne skupštine BiH Denis Zvizdić negirao. Današnja sjednica neće biti održana, to konstatujem sa žaljenjem. Sjednica je sazvana u skladu s poslovnikom i nedolazak zastupnika na sjednicu, poručuje predsjedavajući zastupničkog doma, je ciljan, namjeran i protuposlovnički bojkot. Na sjednici, da je održana, zastupnici bi se izjašnjavali u drugom krugu o svim tačkama za koje je u ovom mandatu doma održan prvi krug glasanja bez rasprave, kao i o informaciji Upravnog odbora javnog servisa Bosne i Hercegovine o posljedicama financijske blokade BHRT-a. Budžet za 2021. godinu, 6 financijskih sporazuma o grant sredstvima koje čekaju lokalne zajednice, čeka zakon o carinskim prekršajima za koji smo više puta imali urgenciju od strane Uprave za indirektno oporezivanje i u konačnici naravno izuzetno važna tačka o aktualnoj situaciji na BH TV-u kao jednom od simbola države sa našom namjerom današnjom da donesemo zaključke, odluke i smjernice koje će omogućiti opstojnost i financijsku i institucionalnu opstojnost BHRT-a. Na sjednicu je došao 21 zastupnik, a za kvorum su potrebna 22. Zastupnici HDZ-a nisu se pojavili na sjednici, niti su se oglašavali. Blokiranje na ovaj način institucija države Bosne i Hercegovine smatram da samo pokazuje da se radi o političkom projektu. Političkom projektu koji vidimo na institucijama države Bosne i Hercegovine, koji vidimo na javnom RTV servisu, koje vidimo, evo, u posljednje vrijeme aktualno bilo kao politički projekat uništavanja svega što ima prizvuke, elemente države. Zastupnici iz Republike Srpske su bili u kancelarijama. U opoziciji kažu da su čekali kvorum kako bi došli i glasali za tačke koje smatraju važnim, dok zastupnici vladajućih stranaka svoj nedolazak na sjednicu pravdaju kršenjem poslovnika, te kažu da je to i politička poruka. I kome nije jasno ili ko zamišlja da može ovo nešto da funkcioniše bez pristanka srpskog i hrvatskog naroda, nadam se da će vidjeti na ovakvim situacijama to stvarno ne ide i da to zaista nema nikakvog smisla i nema potrebe za ovakvim egzibicijama. Nadam se da ih neće više ni biti, ali očekivati je i da će i dalje biti. Mi kao opozicija nećemo da budemo dekor bilo kojoj vladajućoj oligarhiji, pa tako smo i danas odlučili da ne ulazimo u salu dok ne vidimo zaista da li su u stanju uopšte da obezbede kvorum. Prošli put smo napravili izuzetak jer se radilo o ekstremno važnoj situaciji. Osim o 58 tačaka s prethodnih sjednica, zastupnici su se trebali izjašnjavati i o prijedlogu zaključaka s pozivima institucijama države i entiteta da hitno riješe problem funkcioniranja BHRT-a. Redovnu sjednicu najavili su za 12. april, a još jednu hitnu za 4. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Michael Murphy izjavio je da će Sjedinjene Države nastaviti pružati podršku suverenitetu i teritorijalnom integritetu BiH, jačanju BiH institucija i provođenju potrebnih reformi. Rat u Ukrajini je najbolji pokazatelj da BiH mora ući u NATO, ali taj put kao i put ka Evropskoj uniji nije lagan. Mora se zaslužiti i lideri moraju raditi da osiguraju budućnost koju su obećali građanima, poručio je Murphy. Na pitanje o aktuelnim problemima sa kojima se suočava naša kuća, Murphy je istakao da je najurgentnije potreba sada riješiti financijsku krizu u BHRT-u. Najurgentnija potreba je sada da se riješi financijska kriza u BHRT-u. I ja pozivam političke lidere da to urade što je prije moguće. Ne zato što je javno emitiranje važno, jeste važno, naravno, nepristrasno, nezavisno, prenošenje vijesti, informisanja, kulture koji se tiče cijele zemlje, ne samo jedne skupine BHRT, to treba da pruži.
pruža ljudima, ali vi ste također dobro naglasili, ovdje se radi o životima ljudi, ljudi koji svaki dan idu na posao i traže, očekuju platu. Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine na dnevni red uvrstio je rezoluciju o javnom interesu funkcionisanja BHRT-a. Podsjećamo, zastupnički dom je u srijedu jednoglasno usvojio ovu rezoluciju u kojem se između ostalog nalaže Poreskoj upravi Federacije da odblokira račune BHRT-a do okončanja sudskih sporova koje se BHRT ima sa RTRS-om. Očekujem da će Dom naroda prihvatiti rezoluciju vezano za BHRT u istom tekstu kao što je usvojena i na predstavničkom domu parlamenta federacije. Bez obzira na ove opstrukcije koje postoje, ali mi ne smijemo odustati od državne televizije jer to bi na neki način bila poruka da odustajemo od države. Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine raspravlja o budžetu za ovu godinu. Nakon ekspozea premijera Fadila Novalića uslijedile su oštre kritike delegata iz opozicije. Ranije ove sedmice budžet je usvojio zastupnički dom. Budžet Federacije Bosne i Hercegovine za 2022. godinu predložen u iznosu od 5.597.618.777 konvertibilnih maraka. Pojašnjavajući strukturu budžeta, premijer Novalić je pojasnio koji resori će dobiti povećanje u okviru budžeta, a kada je u pitanju vanjsko zaduživanje, ono iznosi 300 miliona maraka i to makroekonomske pomoći Evropske unije. Doprinosi za penzijsko invalidsko osiguranje su u odnosu na izvršenje u 2021. godini veći i to za 41 milion maraka. Prihodi od indirektnih poreza u bruto iznosu povećani su za 74,5 miliona maraka. Najznačajnije povećanje budžetskih rashoda imamo na kapitalnim transferima u iznosu 94 miliona maraka. I po prvi put Federacija Bosne i Hercegovine će na sebe preuzeti isplatu dječjeg dodatka u iznosu od 103 marke. Rasprava je pokazala brojna neslaganja delegata sa, kako su naveli, promašenim procjenama i prioritetima u Federaciji BiH. Vlada Federacije BiH nije ni za marku povećala izdvajanja za nauku i obrazovanje. 30.000 maraka čini mi se da je povećano nešto i to me malo iznenadilo, ali ne mogu reći da mi iznenadilo prijatno. Kada preračunate u procentima koliko je izdvajanje za nauku u oblasti Federacije, to vam je 0,054%. Ovako velik budžet je posljedica katastrofe u kojoj se mi nalazimo, u kojoj ljudi jedva krpe s krajem, u kojem su osnovne životne namirnice narasle toliko da su neki ljudi počeli svojoj djeci uskraćivati osnovne životne namirnice. I mi kažemo, ovo je sad rekordni budžet. Posljedica kojeg ekonomskog poteza? Spominje se historijsko izdvajanje, recimo, za poljoprivredu, koje činjenica jeste 20 miliona veće nego što je to bilo u prethodnoj godini, ali zaboravio je premijer napomenuti da je ono i dalje daleko ispred zakonskog minimuma u ovakvom stepenu krize. Šutili ste da ste za kancelarijski materijal izdvojili više novaca nego za poljoprivredu. 107 miliona. Budžet je ranije usvojio zastupnički dom federalnog parlamenta uz dva amandmana vlade federacije. U Domu naroda uloženo je 40 amandmana. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o korištenju resursa oružanih snaga za potrebe pružanja pomoći civilnim tijelima u gašenju požara na području opština Prozor, Rama i Konjic. Predsjedništvo je donijelo odluku o prihvatanju raznih financijskih aranžmana, grantova i zajmova jednog ili drugog entiteta sa međunarodnim financijskim institucijama za razne projekte. Također su donesene odluke o zaključivanju većeg broja državnih sporazuma. Zabrana ulaska pojedinim osobama iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu izazvala je nova politička previranja i stvorila dodatnu atmosferu nepovjerenja među institucijama. Predsjedavajući Vijeća ministara BiH Zoran Tegeltija zatražio je od Ministarstva sigurnosti i službe za poslove sa strancima da hitno dostave spisak osoba pod zabranom. Prethodnog dana saznali smo da je riječ oko 300 osoba iz više država.
prijetnja javnom redu i miru i poretku Bosne i Hercegovine. To su razlozi zbog kojih su nadležna tijela donijela odluku da zabrane ulazak u zemlju profesoru Milošu Koviću, penzionisanom policijskom generalu Bratislavu Dikiću i advokatu Goranu Petronijeviću. Sva trojica su državljani Srbije. Zvaničnici Republike Srpske to su protumačili kao djelovanje institucija BiH protiv Srba. Nedugo zatim saznajemo da je spisak nepoželjnih mnogo širi nego što se činilo. Najmanje recimo državljana Srbije, ako pitate. Imamo državljana Crne Gore preko 60, državljana Albanije preko 70, Turaka preko 70. Znači, imate više državljanstava i znači, apsolutno to je nadležnost obavještajne agencije u koju mi ne ulazimo. Znači, 27, ja mislim da je državljana Srbije na tom spisku u bazi. Služba, prema Ujićevim riječima, obavlja tehnički dio posla, odnosno na osnovu bezbjednosnih procjena obavještajne agencije, ažurira spisak i postavlja u bazu podataka. Predsjedavajući savjeta ministara tražio je od Ministarstva bezbjednosti i službe za poslove sa strancima hitnu objavu spiska lica pod zabranom. Kako određene zabrane ulaska izazivaju različite konotacije prema licima kojima se zabranjuje ulazak, tako i uznemirenost i revolt na teritoriji Republike Srpske, insistiram da mi hitno dostavite evidenciju lica kojima je zabranjen ulazak na teritoriju Bosne i Hercegovine sa jasno navedenim razlozima zabrane ulaska. Također potrebno je dostaviti i podatke o čijim državljanima je riječ. Za sada nema informacija da li će institucije od kojih je to traženo udovoljiti zahtjevu predsjedavajućeg Tgeltije. U političkim reakcijama najzvučnija je bila od člana državnog predsjedništva Milorada Dodika. Poručio je da bi srpski pripadnici granične policije mogli propuštati lica bez obzira na bezbjednosne procjene. Granična policija Bosne i Hercegovine ne može i ne želi komentirati mišljenja i reakcije drugih, već djeluje isključivo u sferi profesionalizma. Poslovi granične policije su propisani zakonom i isključivo se na taj način i postupa. A važno je napomenuti kako granična policija ne donosi i ne mijenja, već provodi zakone koje su donijela nadležna tijela. Iz granične policije nisu precizirali da li je i koliko ukupno bilo slučajeva zabrane prelaska državne granice u proteklom periodu s obzirom na širi spisak. Ruske snage nastavile su napade na sjever i istok Ukrajine. Granatiranje je nastavljeno u opkoljenom Černjihivu. U gradu je 100.000 civila koji ne mogu napustiti grad. Ruski predsjednik Vladimir Putin dao je zeleno svjetlo za plaćanje plina u rubljama za kupce iz zapadnih zemalja koje su uvele sankcije Rusiji. Najmanje 20 ljudi poginulo je u ruskom raketnom napadu na zgradu regionalne administracije u Mikolajivu. Rusi granatiraju Černihiv, a Ukrajina se priprema za novu rusku ofenzivu na istoku zemlje, gdje su intenzivirana ruska granatiranja. Šef NATO rekao je da se ruske trupe premještaju umjesto da se povlače, te da Rusija blokira ukrajinske morske luke, što narušava globalnu prehrambenu sigurnost. Prema našim obavještajnim podacima, ruske jedinice se ne povlače, već se premještaju. Rusija pokušava da se pregrupira i da ojača svoju ofanzivu u regiji Donbas. Crno more i zaljevi Ukrajine su ključni element za izvoz žitarica i hrane u ostatak svijeta. Dakle, ruska blokada ukrajinskih luka nije samo problem za Ukrajinu. Ovo je veliki problem za ljude širom svijeta, što dovodi do nestašice hrane i viših cijena. Rusija je za područje opkoljenog Mariupolja proglasila primirje kako bi se evakuirali civili. Ukrajinska vlada šalje mnoštvo autobusa kako bi izvukli stanovnike, ali za sada nema informacija poštuje li se primirje i kako prolazi evakuacija. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski pozvao je belgijski parlament da pošalje oružje i pomogne njegovom narodu u borbi s ruskim snagama, napose u Mariupolju, ocijenivši da je mir vrijedniji od trgovine s Rusijom, aludirajući na uvoz ruskih dijamanata preko belgijske luke u Antwerpenu. Mislim da je mir mnogo vrijedniji od dijamanata, ugovora s Rusijom, od ruskih brodova u lukama, od ruske nafte i plina, zato pomozite nam. S oružjem, sankcijama, mogućnošću da postanemo članica Europske unije. Hiljade ljudi izginule su u Mariupolju i svi znamo da je ondje humanitarna katastrofa.
Ruski predsjednik Vladimir Putin potpisao je dvije važne uredbe. Prva o proljetnoj regulaciji u rusku vojsku, koja će pogoditi 134.500 ruskih državljana starosti od 18 do 27 godina. Druga od sutra uvjetuje stranim kupcima da ruski plin moraju plaćati u rubljama s posebnih računa u posredničkoj banci. U protivnom, isporuka će biti obustavljena. Ko želi kupiti ruski plin mora otvoriti račun u rubljama u ruskim bankama. S tih računa trebaju ići isplate za plin počevši od sutra. U situaciji kada se financijski sistem zapadnih zemalja koristi kao oružje, kada kompanije iz tih zemalja odbijaju ispuniti ugovore s ruskim bankama, preduzećima, pojedincima, kada je imovina u dolarima i euru zamrznuta, nema smisla koristiti valute ovih zemalja. Njemačka i Francuska ponovno su odbacili zahtjeve Rusije da evropske zemlje plaćaju ruski plin u rubljama, ocjenjujući da je to neprihvatljivo kršenje ugovora kao i ucjena. Švedska je izdvojila više od 1 milijarde dolara kao pripremu za prihvat ukrajinskih izbjeglica. Sredstva će se koristiti za stvari poput troškova stanovanja, rekao je švedski ministar financija. Tužilaštvo za ratne zločine Srbije podiglo je optužnicu protiv bivšeg generala i vođe Drinskog korpusa Vojske Republike Srpske Milenka Živanovića za ratni zločin protiv civila u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. godine. Živanović je osumnjičen da je naredio i učestvovao u prisilnom preseljavanju Bošnjaka iz Srebrenice i Žepe. Optužnicu protiv Živanovića podiglo je 4. januara ove godine i Tužilaštvo Bosni i Hercegovine, koje ga terite i za zločin protiv čovječnosti u Srebrenici i Žepi od marta do sredine jula 1995. godine. Nakon više od 140 godina, fabrika duhana Sarajevo prestala je s radom. 150 radnika ostalo je bez posla. Gašenjem ove fabrike u Bosni i Hercegovini nestaće i cjelokupna duhanska industrija. Istovremeno, nestaje i uzgoj duhana, koji je nekada bio tradicionalna poljoprivredna kultura u pojedinim dijelovima Bosne i Hercegovine. Više od 30 godina Almir Šutrović radio je u fabrici duhana Sarajevo. Prije 4 godine proglašen je viškom i dobio je otkaz. Zbog kršenja radnih prava više puta je tužio rukovodstvo ove fabrike. Danas kaže kako se fabrika mogla spasiti. Odgovornost svi se snosi podjednako, počev od radnika koji su prihvatili i dali podršku nedomaćinskom vođenju fabrike duhana Sarajevo, same vlade, pa čak i neki institucija, državni, kao što je sudstvo, tužilaštvo. Sarajevska Drina, zaštitni znak Sarajevske fabrike duhana, danas se proizvodi u Poljskoj. Ovu cigaretu nekada je najviše ljudi pušilo u Bosni i Hercegovini. Bio je to simbol jednog vremena, a i kompanije koje više nema. Privatizacija fabrike duhana Sarajevo počela je prije 10 godina, u vrijeme kada je na čelu vlade federacije bio premijer Nermin Nikšić. Pravni nasljednik fabrike duhana Sarajevo je kompanija Badeco Adria, koja je nedavno objavila da ima 7,5 milijuna gubitka, te da zbog toga pokreće proces likvidacije. U nadležnom sindikatu ističu kako je velik popis krivaca od kojih se može tražiti odgovornost. Pitamo se svi danas šta je s kapitalom fabrike duhana izvan lokaliteta Pofalića. Dakle, portfolio fabrike duhana, procjene su bile nekad u nekom vremenu čak 800 miliona. Gašenjem posljednje fabrike duhana u Bosni i Hercegovini polako iščezava i proizvodnja sušenog duhana. Nekad smo imali 800 tona duhana, prošle godine smo imali oko 300 tona duhana, a ove godine smanjeni su ugovorene površine i očekujemo da će to biti negdje oko za 1/3 manje u odnosu na prethodnu godinu. Politika trošarina koja se odnosi na duhan i duhanske proizvode je rigidna, a stope trošarina odavno ne ispunjavaju osnovnu svrhu, mišljenja su ekonomisti. Sve to utječe i na rast crnog tržišta za cigarete i duhan. Domaći proizvođači su bili oslonjeni na domaće fabrike duhana i to je bio jedan način sigurnog plasmana. Uslijed gašenja fabrika koje se bave proizvodnjom cigareta i proizvoda duhana, oni su se morali preorijentisati, neki su bili prinuđeni da bi uopšte opstali. Nije crno tržište, da tako kažem, stvoreno zbog gašenja domaće industrije, već je ono stvoreno zbog vrlo velikog povećanja akciza na duvan i duvanske prerađevine u jednom kratkom vremenskom periodu, što kupovna moć građana očito nije mogla da izdrži.
U Bosni i Hercegovini nešto ranije ugašene su i fabrike duhana u Mostaru i Banja Luci. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, Bosna i Hercegovina je sa 35,5% pušača druga u Europi, odmah iza Srbije, u kojoj duhanske proizvode konzumira 37,6% stanovništva. Univerzitetski klinički centar u Tuzli već mjesec dana je bez aparata za radioterapiju koji je ključan za liječenje onkoloških pacijenata. Za sada se ne zna kada će aparat biti stavljen u funkciju. Pacijenti su primorani odlaziti na druge klinike, a iz kliničkog centra u Tuzli traže pomoć od osnivača. Onkološki pacijenti s područja Tuzlanskog kantona još ne mogu računati da će ključni aparat za radioterapiju proraditi, rekao je to danas generalni direktor Alen Kamerić. Zamjena sustava unutar aparata košta pola milijuna konvertibilnih maraka, a cijeli aparat gotovo 7 milijuna. Morate znati da je taj aparat za radioterapiju star 15 godina, po svim kriterijima on je trebao biti davno van funkcije. Prije svega tražimo pomoć od osnivača. Osnivač je taj koji nam zaista treba pružiti ruku da pokušamo da nabavimo ovaj novi aparat. Da će do ovoga doći još prije godinu dana su upozoravali aktivisti iz Karton revolucije. Neko u strukturama nabavke nije izvršio svoj posao, što znači da je neko direktno uticao da danas građani i građanke Tuzlanskog kantona, Brčkog distrikta, cijele severoistočne Bosne i Hercegovine moraju da idu u Sarajevo ili neki drugi klinički centar i pored svog definitivno teškog stanja. Tako da morat će ovom društvu doći trenutak kada će neko snositi odgovornost za svoja nedjela. Za sada je 70 pacijenata koji su raspoređeni na radioterapiju u kliničke centre diljem Bosne i Hercegovine. Oko 70 pacijenata, tačno imenom i prijezimom, su raspoređeni ko treba za Mostar, ko treba za Banja Luku, ko treba za Sarajevo, ko treba za Zenicu. Svaki pacijent kojima je neophodna radioterapija je zbrinut na ovaj način. Ovim putem, evo, još jednom pozivamo da se utvrdi odgovornost i da se hitno krene u procesuiranje odgovornih i rješavanje problema, jer evo, ljudi umiru. Ipak, danas se menadžment Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla pohvalio i novom opremom. Naime, nakon 40 godina stigli su novi porođajni stolovi koji će u mnogome doprinijeti poboljšanju uvjeta kako porođaja kod budućih majki, tako i kod operativnih zahvata. Najvažnija stvar u svemu tome je da smo mi poslije znači, toliko godina dobili najsavremenije porođajne stolove, tri nova porođajna stola koja su potpuno automatizirana i koja će naravno olakšati samim porodiljama da u toku porođaja, odnosno te takozvane naše aktivne faze porođaja, njihovo boravak i sam akt porođaja bude dosta ležerniji i humaniji. Najhumaniji potez će biti hitna nabavka novog aparata za radioterapiju. Njega ne treba shvaćati kao milijunski trošak, nego kao spas ljudskih života. U okviru nastavka policijske akcije Meta, timovi uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona izvršili su pretrese na 22 lokacije na području tog Sarajevskog i Tuzlanskog kantona. Uhapsili su 9 osoba, od kojih je jedna policijski službenik policijske uprave Visoko. Uhapšeni su osumnjičeni da su od juna 2020. do marta 2022. godine izvršili neovlaštenu proizvodnju i stavljanje u promet opojnih droga, odavanje službene tajne te zloupotrebu položaja ili ovlaštenja. Za osobom inicijala KR iz Visokog još se traga. Izvršenim pretresima pronađena je i oduzeta određena količina šprica i ampula sa sadržajem koji svojim izgledom asocira na opojnu drogu i koji će biti predmet daljnjih vještačenja i mjerenja. Zatim veći broj mobilnih telefonskih aparata, 3 pištolja, 1 puška, pištoljska municija i drugi nedozvoljeni predmeti koji će biti korišteni kao dokazi u daljem postupku. Reforma javne uprave u Bosni i Hercegovini provodi se skoro 2 decenije, a rezultati izostaju. U poređenju sa regionom, naša zemlja je na začelju. Evropska komisija Bosnu i Hercegovinu tretira kao zemlju u kojoj je reforma javne uprave u ranoj fazi, poručuju iz Transparency Internationala BiH. Kao jedan od ključnih problema ističu zapošljavanja po stranačkoj liniji.
Malo ko od BH građana nije iskusio duge redove na šalterima, kucanje od vrata do vrata po kancelarijama, sve to kako bi se dobio potreban dokument, a što je rezultat komplikovane administracije. Već dvije decenije se radi na reformi, ali gdje se ne stagnira, poručuju iz Transparency International, tu se nazaduje, naročito kada je riječ o zapošljavanju koje, kako ističu, ide po stranačkoj liniji, a ne po profesionalnosti. Broj zaposlenih, uprkos neefikasnosti, i dalje raste. Naravno, to je u funkciji onoga što političke elite žele, dakle da imaju distribuciju poslova u javnom sektoru i javnoj upravi kao način pridobijanja podrške na izborima, i mi zapravo imamo rastući javni sektor koji je i dalje podjednako neefikasan. Vladajuća politička struktura na javnu upravu kao i na čitav javni sektor gleda kao na plijen. Među preduslovima za uspješnu integraciju Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju je i reforma javne uprave, kao i obaveze iz sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Ocjena za dosadašnji rad na reformi stigla je iz Evropske komisije. Poručuju, provođenje još u ranoj fazi. Ono što je ključno i što građani najviše osjećaju odnosi se na činjenicu da je nivo javnih usluga, nivo kvaliteta javnih usluga i dalje na apsurdno niskom nivou. Građani su skeptični da će se uskoro dogoditi reforme. Stalno pričaju o reformama, ništa nije reformisa. Odnos prema ljudima, odnos prema strankama, odnos prema mjestu gdje radiš i tako. Mislim da mi smo tu na dnu Evrope. Sporo, treba brže. Potrajat će to još. U ovoj državi ništa ne funkcioniše, pa ni javna uprava. Da su uzrok cijele situacije oni koji donose političke odluke, smatra i koordinator za reformu javne uprave Dragan Ćuzulan. Potrebna je jednostavno snažnija politička podrška, jer određeni dokumenti koji su sada u fazi ispunjavanja koraka implementacije strateškog okvira su u zastoju. Iz Transparency International podsjećaju da je više od 5 godina potrošeno na kreiranje strategije, ali da je u međuvremenu istekao rok predviđen za provođenje, te da još nisu uspostavljene implementacione strukture kao i završenje nadzora i praćenje. Radna sjednica Skupštine kantona Sarajevo, na kojoj su se zastupnici trebali izjašnjavati o nekoliko veoma važnih zakonskih rješenja, nije održana jer nije usvojen dnevni red. Opozicioni zastupnici, njih 7, bili su suzdržani, dok je za dnevni red glasalo 14 zastupnika. Na predloženom dnevnom redu bio je i prijedlog odluke o davanju saglasnosti na financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja kantona Sarajevo za 2022. godinu i odluka o izvršavanju financijskog plana Zavoda za zdravstvenu zaštitu kantona Sarajevo za 2022. godinu. Zavod za izgradnju kantona Sarajevo, Direkcije za puteve kantona Sarajevo za zaključivanje ugovora o kupoprodaji. U ovoj sali 2022. godine se desilo nešto što se nikada nije desilo. Nikada ni jedna opozicija nije oborila dnevni red, a pogotovo ne onaj dnevni red koji se tiče funkcionisanja celokupnog sistema. Zna se kako se ovi dokumenti usvajaju. Treba vam nova procedura, treba nam novi kolegi, treba nam novo zakazivanje i treba nam da shvatimo da narednih 20 dana zdravstvo u kantonu Sarajevo ne postoji, ne funkcioniše, jer se ne može finansirati iz odluke o privremenom finansiranju koja ističe na današnji dan. Nije tačno ovo što kolega Konaković govori. Mi nismo podržali upravo iz razloga zato što zdravstveni radnici nemaju ni jedan potpisan kolektivni ugovor i financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja ne predviđa povećanje niti satnice niti koeficijenta. U Memorijalnom centru Srebrenica Potočari danas je učenjem Fatihe i polaganjem cvijeća obilježena 19. godišnjica od prve kolektivne dženaze i ukopa prvih identifikovanih žrtava genocida. Na spomen obilježje cvijeći su položili počast žrtavama odali predstavnici Memorijalnog centra Potočari, udruženja preživjelih žrtava genocida, kao i mnogobrojni građani iz cijele Bosne i Hercegovine. Tokom 2003. godine u Memorijalnom centru Potočari obavljene su 3 kolektivne dženaze za žrtve genocida. Prva dženaza je obavljena 31. marta kada je ukopano 600 žrtava genocida. Druga dženaza je bila 11. jula kada su ukopane 282 žrtve i treća dženaza je bila 20. septembra 2003. godine kada je ukopano 107 osoba. Komisija za slobodu vjere Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini u 2021. godini je evidentirala 8 slučajeva skrnavljenja vjerskih objekata, 8 slučajeva fizičkih i verbalnih napada, 3 slučaja diskriminacije te nekoliko islamofobičnih izjava političara iz Bosni i Hercegovine. U izvještaju je ocijenjeno da je nepostojanje ugovora između Bosni i Hercegovine i Islamske zajednice jedan od ključnih problema koji pokazuje diskriminaciju cijele vjerske zajednice, a koja se sistemski održava kao takvom.
U posljednjih nekoliko godina zabilježen je i povećan broj nasrtaja različitih nivoa vlasti u BiH na vakufsku imovinu. Festival MES, nagradu za doprinos očuvanju kulture sjećanja, dodijelio je Fondaciji Karim Zaimović. Tom prilikom predstavljen je i bogat program 27. modula Memorije, jednog od najstarijih programa posvećenih kulturi sjećanja u ovom dijelu Evrope. Fondacija Karima Zaimovića osnovana je s ciljem očuvanja sjećanja na mladog novinara i pisca koji je u augustu 1995. godine kao civilna žrtva rata ubijen tokom granatiranja Sarajeva. Nagrada za doprinos očuvanju kulture sjećanja dodjeljuje se u okviru modula Memorije od 2018. godine. Mi se nadamo da ćemo uspjeti i dalje, da će fondacija još dugi niz godina svojim radom, posticanjem mladih talenata, posjećući da budu još bolji, uspjeti očuvati vrijednosti koje je zapravo Karim predstavljao i koje je Karim njegovao. Program 27. modula Memorije, čija emisija očuvanje kulture sjećanja kao i svake godine, bit će predstavljen kroz različite umjetničke forme, od filma, teatra, fotografskih i drugih izložbi, te publiciranjem i promocijom knjige. Filmski program modul Memorije ove godine donosi film Sergeja Loznice, Donbas, kojim će se iskazati podrška Ukrajini. Film koji je bio vrlo uspješno prikazan na Kanskom festivalu i jednog vrlo posebnog autora koji je upravo sada u središtu jedne vrlo važne teme kojom se na neki način i mi bavimo, apsolutno prije svega osuđujući agresiju i agresiju koja nas podsjeća i na naše vlastito iskustvo, ali istovremeno ukazujući na važnost uloge umjetnika i njegove slobode. Ovogodišnje izdanje modula Memorije traje od 6. aprila do 9. maja, kada će predstavom Opasna imena u Narodnom pozorištu Sarajevo biti zatvoren na Dan pobjede nad fašizmom. Dino Merlin, regionalna muzička zvijezda i cijenjeni kantautor, danas je u prostorijama BHRT-a promovisao spot za svoju novu pjesmu pod nazivom Krive karte. U tekstu nove pjesme naša najveća muzička zvijezda potpuno se prepustila emocijama. Navikli smo već na njegove iskrene i ljubavne tekstove, no prvi put se sada pozabavio ulogom muškaraca koji puno teže od žena mogu izgovoriti riječ oprosti. Nekad pređemo mjeru i to može da odje daleko. Ako u tom trenutku nisi prisutan i nisi to shvatio i što prije dok se to ne, kako bi rekao, ne dugo drži da kažeš sorry, prosti, iskren sam u tome, neću više to, učinit ću sve da to više ne uradim. U vremenu kada se BHRT bori za svoj opstanak promocijom nove pjesme i spota upravo u našoj kući, Dino Merlin je dao podršku televiziji za koju su vezani i počeci njegove karijere. Pa tu je moja mladost, tu je početak moje karijere, tu sam dolazio kao još dječak, jeli, sanjao o tome kako ću snimiti prvu ploču. Ovo je hram kulture koji uz sve svoje poteškoće mislim da će prebroditi to. Projekat Krive karte ujedno je potvrda uspješne saradnje tima Dine Merlina i kompanije BH Telekom. Malo je projekata gdje se miješaju ljubav, emocija, uspjeh, sreća, a to su projekti koje radimo sa Dinom Merlinom. Kao i uvijek, Dino Merlin je i na ovom projektu okupio sjajnu ekipu. Aranžman za Krive karte radio je Marko Luis. Režiju i scenariju video spota potpisuje Edvin Kalić, dok je za kostimografiju bio zadužen poznati bosansko-hercegovački dizajner Marko Feher. Vašoj pažnji večeras od 20 sati preporučujemo novo izdanje intervjua 1. Gost je zastupnik federalnog parlamenta Damir Mašić. Toliko u Dnevniku 2. Hvala na pažnji.